Dobroveče, pratite vesti. Situacija u Evropi i svetu zbog sukoba u Ukrajini je sve teža i zbog toga rukovodstvo Srbije preduzima sve neophodne mere kako bi građanima naše zemlje obezbedila normalan život, rekao je u video obraćanju preko Instagrama predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Verujem da ćemo sve političke izazove zajednički i ujedinjeno uspeti da savladamo, rekao je predsjednik. Druga runda pregovora Rusije i Ukrajine biće održana večeras, potvrdio je danas savjetnik šefa kancelarije ukrajinskog predsjednika Aleksij Arestović. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić raspisao je izbore za predsjednika Srbije za 3. april. Ivica Dačić odluku o raspisivanju predsjedničkih izbora potpisao je u podne u Skupštini Srbije. Izbori će biti održani 3. aprila, istog dana kada i parlamentarni i lokalni. Predsjednički izbori se u skladu sa Ustavom i zakonom raspisuju 90 dana pre isteka mandata predsjednika Republike. Dačić je rekao da su ovo redovni izbori za predsjednika Republike i da je 12. mart u ponoć rok za prijavu lista za parlamentarne izbore i kandidata za predsjedničke izbore, dok za predsjedničke izbore i izborne radnje počinju da teku danas. Epidemijska situacija u Srbiji je nesigurna, ocenio je epidemiolog Predrag Kon i dodao da je dobro što imamo pad u broju novih slučajeva koronavirusa, ali da i dalje nije vreme za ukidanje mera. Naveo je da smo i dalje u padu po broju novoobolelih i da će, ako ostane tako, biti veoma dobro i dodao da se tokom ove nedelje može videti koliko otvaranje škola i povratak sa zimskog raspusta ima uticaj na ukupno zaražavanje. Krajem ove nedelje biće 2 godine od kako je saopšteno da je u Srbiji potvrđen prvi slučaj koronavirusa. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja ovih dana je svim osnovnim školama poslalo uputstvo o načinu prijave za besplatne udžbenike i unosu podataka učenika u sistem. Putem programa nabavke nastavnih sredstava za učenike, polaznike i ustanove, koji se realizuje već nekoliko godina, pojedine kategorije učenika imaju pravo na besplatne knjige. Za nabavku ovih udžbenika za narednu školsku godinu izdvojeno će biti 750 miliona dinara. Pravo na besplatne udžbenike imaju učenici iz socijalno-materijalno ugroženih porodica, učenici iz porodica sa 3 i više dece, kao i osnovci sa invaliditetom koji osnovno školsko obrazovanje i vaspitanje stiču po individualnom obrazovnom planu. Novina je da će ove godine besplatne udžbenike dobiti i đaci koji se obrazuju po programu za učenike sa izuzetnim sposobnostima, kao i gluvi i nagluvi učenici koji koriste elektronske udžbenike sa video sadržajima na srpskom znakovnom jeziku. Ministarstvo prosvete obezbeđuje i udžbenike za ove kategorije učenika i na jezicima nacionalnih manjina, kao i udžbenike prilagođene za decu sa smetnjama u razvoju. Prijava traje do 31. marta. U Staropazovačkoj opštini, koja ima 10 osnovnih škola, iz besplatnih udžbenika učiće nešto više od 500 đaka. Obaveze kupovine knjiga oslobođeni su i roditelji najmlađih osnovaca, zahvaljujući predsjedniku opštine Stara Pazova i lokalnoj samoupravi, koja svim prvacima obezbeđuje već nekoliko godina osim udžbeničkih kompleta i školski pribor. Mart nam donosi bogatu ponudu kulturnih sadržaja u Staropazovačkoj opštini. Leto kad sam naučila da letim, 8. marta, ključ 9. marta i Bilo jednom u Srbiji 29. marta su, pored ostalih filmova, 3 domaća naslova koje očekuju publiku na bioskopskim platnima u Staropazovačkoj opštini ovog meseca. Humanitarni koncert Svi za Stefana, orkestra Tamburica Pazova, 5. marta, prvi je od 3 planirana u Staroj Pazovi, jer celovečernji program spremaju i dečije grupe Skuda Čmelik, a po selo odrasli amateri ovog društva. Pored nove izložbe u galeriji Mira Brtka, gde svoje radove, 7. marta donosi slikar Vojislav Tanurđić, iste večeri Centar za kulturu poklanja ženama za 8. mart predstavu Sve o ženama amaterskog pozorišta Mirko Tatalović, a od 16. marta sledi drugi deo festivala Pazovački pozorišni dani sa 5 predstava.
Recitatori će 12. marta opštinskom smotrom otvoriti ovogodišnji takmičarski ciklus amatera. Poslednjeg dana ovog meseca u Staroj Pazovi će biti hit predstava Ručni rad sa Darom Đokić, Isidorom Minić i Brankom Šelić. Prestonica Srbije od prvog utorka u martu mesecu postala je epicentar dešavanja u svetu šaha, jer je baš u našoj zemlji svečano otvoren svetski FIDE Grand Prix šahovski turnir. Popularnost ovog sporta primetno raste u Srbiji i u svetu, pojavljuju se novi talenti, a u subotu 5. marta učesnici pomenutog turnira posetit će i Staru Pazovu i kuću fudbala, što je naglašava predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, velika čast i zadovoljstvo. Na turniru u Beogradu, koji se igra do 14. marta i koji je jedan od tri najveće na svetu, takmičit će se 16 šahovskih velemajstora, a dvojica će izboriti mesto među 8 najboljih za turnir u Madridu, gde će se najbolji takmičiti za mesto u duelu sa svetsku titulu protiv šampiona Magnusa Carlsena. Aleksandar Mijić, načelnik odeljenja za opšte poslove, istakao je da je ovo veoma važan datum za staropazovačku opštinu, jer Srbija u poslednjih 40 godina nije imala ovakvo takmičenje, a staropazovačka opština je jedina kojoj je, zahvaljujući predsedniku Radinoviću, pripala ta čast da organizuje slobodan dan za šahovske majstore. Vreme sutra malo do umereno oblačno sa sunčanim intervalima i malo toplije. Na istoku Srbije pretežno oblačno, ponegde sa slabim padavinama, u nižim kiša, a u brdsko-planinskim sneg. Najniža jutarnja temperatura od minus 4 do 2, a najviša dnevna sutra će ići do 10 stepeni. Krajem dana na oblačenje sa severa. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.